Na poziv gradonačelnika austrijskog grada Gising, delegacija opštine Bogatić, koju je predvodio predsednik opštine Slobodan Savić, bila je u zvaničnoj dvodnevnoj poseti ovom gradu. Ovaj gradić u istočnoj Austriji poznat je po tome što je prvi grad u Evropskoj uniji koji je postigao sopstvenu energetsku nezavisnost, obezbeđujući svoje kompletne energetske potrebe, struju, grejanje i gorivo iz obnovljivih izvora energije. Srbija jednostavno mora da se uključi u evropske standarde koji podrazumevaju da učešće u proizvodnji električne energije bude minimalno 20% iz takozvanih obnovljivih izvora energije. Upravo ovaj program koji opština Bogatić radi u saradnji sa opštinom Bjeljina vezan je za tu energetsku nezavisnost, odnosno za mogućnost da se na teritoriji opštine Bogatić napravi postrojenje za proizvodnju električne energije kao primarne stavke na bazi biogoriva. Upravo u kontekstu te priče i tog programa koje zajedno sprovode ove dve opštine, delegacija opštine Bogatić je bila u dvodnevnoj poseti jednoj austrijskoj opštini, Gisingu, koji je svetski poznat upravo po toj svojoj energetskoj nezavisnosti. Odnosno, nalazi se na prvom mestu jer 87% energije koju proizvodi upravo dobija iz tih postrojenja za preradu organske materije, gde se kao proizvod dobija sintetizovani prirodni gas ili biogas. Tokom posete naša delegacija imala je priliku da razgovara sa ekspertima Istraživačkog centra za obnovljive energije, a predsednik opštine Bogatić i gradonačelnik Gisinga dogovorili su dalju saradnju u pogledu prenosa iskustava i eksploataciji i korišćenju obnovljivih izvora energije. Sama opština Bogatić bi, ukoliko ovaj projekat prođe od strane opštine Bogatić i opštine Bjeljina preko IPA fondova, biti prva u Srbiji koja u tome učestvuje. To je program energetske nezavisnosti. Šta sami građani opštine Bogatić time dobijaju? Dobijaju prvo radna mesta, jer bi se uradilo jedno postrojenje za proizvodnju biogasa koje kao pogonsko gorivo koristi travu, tetelinu ili bilo koji organski otpad, prilikom čega se proizvodi električna energija. Kao sekundar moguće je izvršiti toplifikaciju, a kao neka tercijarna stvar jeste dobijanje organskog đubriva.